Četvrti dan planinari, ekoaktivisti i ljubitelji prirode čuvaju Sinjevinu. Ministarstvo odbrane za danas je najavilo početak vojne vježbe na Sinjevini, ali vojska nije dolazila da postavi opremu. Nakratko je oko okupljenih građana oblijetao helikopter. Ekološki aktivisti ponovo apeluju na Ministarstvo odbrane da odustanu od vježbe na planini, koja će, kako vjeruju, ugroziti zdravlje tamošnjeg stanovništva i životnu sredinu, a već ugrožava zdravlje oni koji danima borave na Sinjevini u namjeri da je zaštite. Smatramo nedopustivim insistiranje na iscrpljivanju građana koji koriste ustavom, nacionalnim i međunarodnim zakonodavstvom garantovana prava za učešće u procesu odluka koje se tiču životne sredine i osuđujemo takvu nehumanu taktiku nadležnih jer je očigledno da se radi o sistemskom pritisku čiji je cilj ponižavanje javnosti. Iz građanske inicijative Sačuvajmo Sinjevinu su u bojama jutra televizije Vijesti još jednom apelovali na resor Predraga Boškovića da konačno riječ prepusti struci. Treba struka da kaže svoje, stručni ljudi, nezavisni stručnjaci i tako dalje, ne ovako kao što su oni navikli, bez ikakvog dokumenta, bez stručnjaka, bez jedne ozbiljne naučne analize. I Evropska komisija je u ovogodišnjem izvještaju o Crnoj Gori konstatovala da rad poligona na Sinjevini, koja je dio UNESCO rezervata biosfere rijeke Tare, treba planirati i pratiti u skladu sa UNESCO principima sociokulturne i ekološke održivosti. Iz Green Home-a podsjećaju da je Sinjevina ove godine trebalo da bude proglašena za regionalni park prirode, za što je Evropska unija izdvojila više od 194.000 eura. Ipak, tvrdi Nataša Kovačević, put tog novca je nepoznat. Svjedoci smo da su ta sredstva, kao i onih 100.000 koje su negdje sa državnog nivoa uložene, da su ta sredstva negdje nestala. Ono što mi znamo jeste da je urađena neka studija zaštite 2016. godine. Sama sredstva bila su namijenjena da se implementira struktura za razvoj ruralnog turizma, ona koja će da radi na revitalizaciji Katuna. Najbolje danas građani, odnosno mještani, znaju da li šta se od toga, odnosno šta je to što oni imaju na terenu. Kovačević ocjenjuje da tvrdnje ministra Boškovića da vojni poligon neće uticati na životnu sredinu na tom području nemaju osnova. To ne možemo da znamo, jer nema naučnih podataka. Dakle, ovdje nikad nisu ispitane podzemne vode. Govori se o tome da li je vodan bez vode, ne, evo ima malo izvora, ovo, ali znamo da je karst, znamo da te vode negdje poniru. To su pitanja koja nisu nikad ispitivane na području Sinjevine, tako da ne možemo da tvrdimo takve stvari. Druga stvar, mi danas će možda to da bude barut, ali ja ću da vam kažem da po definiciji vojnog poligona vi možete jednom kad ga uspostavite u nekom području, vi poslije toga možete da uništavate i tu naoružanje. Zato najavljuju da će povodom ovog pitanja pojačati komunikaciju s Evropskom unijom. Na Sinjevinu su danas došli predstavnici DF-a, SMP-a i URE.